Po prvi put ove godine u našoj opštini predstavljamo omladinu iz Bikić Dola koji će također sam počastovan što smo pozvali na Coca-Cola Cup da i oni prvi puta uopšte igde učestvuju i da pokažemo u Bikić Dolu da se djeca bave zdravim životom i sportom i da ih odvojimo od video igara i dosadnog života. Znači, gledat ćemo sve da proširimo sportski duh i u celoj opštini kao i u Bikiću. U redovnom sastavu igrat ćemo, znači, Pionirska liga. Trening se odigrava na glavnom stadionu OFK Bikić. Izuzetno dobri uslovi i deca su jako zadovoljna s tim što, odnosno na tim našim uslovima, nas ima i brojno stanje negdje oko 18 djece gdje su i drugi zainteresovani koji će se kasnije priključiti nama.